Jedan od sektora koji je značajno pogođen usled izbijanja epidemije koronavirusa svakako jeste turizam. Radnici u turizmu, kao i cijela industrija putovanja, trpe značajne gubitke koje iznose čak i do 100%. Koliki su gubici i koliki će oni biti u narednom periodu još niko ne može da pretpostavi, jer se epidemija i dalje širi. Sad sve zavisi ko se čime bavio, koja im je bila organizacija i slično, šta su radili. Što se tiče samih uslova putovanja, manje više su ostali nepromenjeni, ono standardno otkazni rokovi i slično. Jedino što ima nekih manjih promjena u smislu, s obzirom da je vreme korone, pa sad evo konkretan primer, ako ste rezervisali nešto, pa desi se da ste pozitivni na koronu par dana pred dolazak, uglavnom svi vraćaju novac u tom slučaju, naravno u zavisnosti od aranžmana. Međutim, smanjen broj putovanja trenutno nije jedini problem turističkih agencija. Ono što nam sad najviše stvara problem, to je što su osiguravajuće kuće ukinule polise osiguranja, tako reći ne možemo zakonski da poslujemo. Možda bismo i mogli nešto da pokušamo, da napravimo, da radimo, bar još malo i dok ima vremena da pokušamo neka jesenja putovanja da pravimo, međutim nemamo zvanično te, da kažem, garancije. Svi zaposleni u lancu turizma se bore i nalaze načine da se reorganizuju i opstanu ili će se naći pred skorim gašenjem. Tražimo pomoć od države, apelujemo na državu, na resorno ministarstvo da nam izađu u susret, da se to bar nekako produži, da nam izađu u susret uopšte što se tiče bilo kakve pomoći, jer turizam je definitivno najugroženija grana što se tiče cijele ove situacije sa koronom. Tako da nadamo se opet, kakva god je situacija, onako pozitivno razmišljamo da će nešto i biti od toga svega. I u oblasti turizma vesti se šire brže od samog virusa, pa se tako pojavila informacija da putnici neće moći da dobiju svoj novac nazad. Za sve aranžmane koji su putnici uplatili, a koji nisu realizovani, dobit će se, neki su već dobili, neki tek treba da dobiju, potvrde za korišćenje zamenskih turističkih putovanja za sljedeću godinu na iznos uplaćenih sredstava, dakle koje je putnik uplatio. To može da se iskoristi do kraja sljedeće godine za istu ili sličnu destinaciju. U slučaju da iz bilo kog razloga to ne iskoriste, imaće pravo na povraćaj sredstava od 1. do 15. januara 2022. U teškim vremenima najbolje je biti svoj na svome, pa se tako i najveći broj naših sugrađana ove godine odlučio za odmor u Srbiji.